Kompanija Nobil iz Nove Bili, koja se bavi proizvodnjom madraca, kreveta i posteljina, dio je projekta Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu. Projekat finansiraju Američka agencija za međunarodni razvoj USAID putem VEM projekta Razvoj radne snage i veći pristup tržištima i Ministarstvo privrede Srednjobosanskog kantona, a projektom upravlja REZ agencija. Ovoga puta posjetili smo kompaniju Nobil gdje smo razgovarali sa izvršnom direktoricom kompanije Irenom Bajo. Ušli smo u projekt razvojne radne snage za ovaj kanton preko USAID-a i agencije REZ, gdje smo aplicirali za 14 radnika koji su došli da se obučavaju ovdje u drvnoj industriji, znači za posao tapetara i za posao stolara. Projekt nam je se baš bio pun pogodak jer smo bili u takvom vremenu zbog pandemije gdje smo morali malo improvizirati, biti kreativni i nešto svoje radne snage prekvalifikovati za poslove koji su nam bili potrebni u tom momentu da ne bi dolazilo do otkaza, tako da se pokazalo kao baš u pravi moment projekat, jer od svih 14 radnika koji su trenutno na obuci namjeravamo i zadržati. Među onima koji su došli na obuku u Nobil u okviru projekta Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu su i Benjamin Šakić i Džemal Zobić. Oni su nam kazali da su izuzetno zadovoljni, a njihovim napretkom u poslu zadovoljan je i Marinko Vukadin, voditelj obuke u kompaniji Nobil. Zdravo, moje ime je Benjamin Šakić, tu sam došao kao novi radnik prije novog projekta na obuku. Sve je fino prošlo, zadovoljan sam sa radnim mjestom i sa okolinom oko sebe ovdje. Nadam se da ću što duže ostati ovdje jer sviđam se stvarno. Zobić Džemal, inače moje ime koji sam se javio, koji sam došao na obuku u Nobil za stolara. Posao je izazovan, sve odlično, ima neke tehnike koje su malo teže ostali, ali uglavnom sve se može lako savladati. Što se tiče firme, što se tiče šefove direktora, prva liga su prema nama, odnos je koji se ne može platiti. Šta ja znam, ja sam zadovoljan. Nadam se da će ostati. Trenutno sam na sklapanju ovih uzlavlja za Švicarsku. Ja sam Marinko Vukadin, voditelj sam obuke u sklopu projekta sa agencijom REZ. Ljudi koji su došli na obuku za sad su pokazali interesovanje veliko, aktivirali smo ih odmah u proizvodne procese i trenutno stanje kako izgleda sa ljudima koji su došli, mislim da će većina njih ostati u firmi, da su se zainteresirali za svaki svoj dio posla. REZ agencija upravlja projektom Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu, koordinirajući aktivnosti na razvoju radne snage u kompanijama korisnicima. Aktivnosti se finansiraju iz Fonda za prekvalifikaciju, koji je u nedostatku financijske podrške kompanijama tokom pandemije značajna podrška za dalji rast i razvoj. Fond za prekvalifikaciju omogućit će kompanijama organizaciju obuke postojeće i nove radne snage kako bi se kvalitetno i pravovremeno odgovorilo na zahtjeve tržišta. Obuke se organiziraju u skladu sa individualnim potrebama svake kompanije i uglavnom u radnim prostorima kompanije, a pored svojih iste mogu koristiti i vanjske kapacitete za obuku radne snage, angažujući provjerene i specijalizovane organizacije za pružanje usluga obuke radne snage. Ukupno će biti realizovano 15 obuka za 37 postojećih i 17 novih radnika prema programima i metodama koje su odabrale kompanije koje koriste sredstva u projektu na području Srednjobosanskog kantona.